Evo, kao što znate, u gradu Pirotu je formiran mobilni tim za inkluziju Roma. Ja sam koordinatorka mobilnog tima, a članovi i članice mobilnog tima su pedagoški asistenti iz škola, predškolske ustanove i iz drugih institucija. I upravo je jedna od aktivnosti lokalnog mobilnog tima jeste podjela školskog pribora. Mi imamo jedan operativni plan po kome radimo i jedna aktivnost koja je vezana za obrazovanje upravo ovo danas. Podelili smo školski pribor deci od 2. do 8. razreda u svim osnovnim školama, a takođe je pripremljeno i za decu predškolskog uzrasta, 60 dece koje pohađa predškolski pripremni program. Takođe je obezbeđen školski pribor, odnosno radni materijal koji je potreban tokom pohađanja nastave. Očekuju nas mnogo aktivnosti u okviru 5 oblasti koji obuhvata operativni plan koji je deo lokalnog strateškog dokumenta koji je takođe deo jedne velike strategije za socijalno uključivanje Roma i Romkinja u periodu od 2016. do 2025. Znači oblast stanovanja, zapošljavanje, obrazovanje, zdravstvo i socijalna zaštita. U okviru svih tih oblasti se prožima i kultura, diskriminacija, mediji, tako da različite aktivnosti su pred nama, rad na terenu, zajednici, rad u zajednici, rad, saradnja sa nevladinom organizacijom, saradnja sa institucijama, preduzetnicima, tako da biće to dosta aktivnosti.